Ove godine na konferenciji U-Info po prvi put su se kompanije Spinnaker New Technologies i Hermes Soft Lab predstavile pod zajedničkim imenom Comtrade IT Solutions and Services. Nova poslovna jedinica u okviru Comtrade grupacije bavit će se pružanjem IT usluga i rešenja kao istraživanjem i razvojem. Ono što je interesantno da sada više od 1000 inženjera koji su distribuirani po lokacijama širom regiona kao i u Irskoj, pružaju usluge kako javnom sektoru, tako i telekomunikacijom kompanijama, finansijskom sektoru i privatnom sektoru. Više od 20 projekata je trenutno aktivno kako u Srbiji, tako i u Sloveniji, u Crnoj Gori i Makedoniji kada je u pitanju Comtrade IT Solutions and Services. Danas smo ovde da predstavimo trenutno aktualni projekat, a to je informacioni sistem Vlade Republike Srbije. Primarni korisnik je generalni sekretarijat Vlade Republike Srbije, a naručilac je Ministarstvo za telekomunikacije i informacione društva. Naš partner u realizaciji projekta Informacioni sistem Vlade Republike je Telekom Srbija, sa kojim ćemo praktično da napravimo jedno rešenje koje će omogućiti generalnom sekretarijatu Vlade i svim ostalim drugim državnim organima da se kompletan proces donošenja, priprema materijala i donošenja odluka zakona, podzakonskih akata, uredbi odvija na elektronski način. Ono što karakteriše ovaj projekat jeste da ćemo primijeniti princip uvođenja, znači, informacionog sistema od ozgo na dole i samim tim ćemo definisati standarde komunikacije, razmene informacije i predmet, odnosno dokumentacije sa centralnim institucijama i sa Vladom Republike Srbije, što znači da ćemo praktično definisati odgovarajuće standarde u komunikaciji. U implementaciji informacionog sistema Vlade Republike Srbije primenjuje se kompletno zakonodavstvo koje se tiče elektronskog poslovanja. Sistem će podržavati elektronsko potpisivanje dokumenata, tako da će se onog trenutka kada bude usvojen odgovarajući zakon, kompletna komunikacija između organa državne uprave realizovati isključivo elektronskim putem.